se, da to napišem, da smo da dam. Osim glasanja imate sva prava. Predlažete, stavljate na dnevni red, sve to radite. Jedino da bude glasanje, to su predatovi ti izbog. Ministre Sinanović, potpredsjedniče Skupštine Zrenjaninskog kantona, gospodine Dubnjak, uvaženi vijećnici i narodni poslanici, cijenjeni predsjednici sandžačkih opština, poštovani predstavnici obrazovno-odgojnih ustanova, dragi gosti, dobrodošli na potpisivanje sporazuma o saradnji između Bošnjačkog nacionalnog vijeća i Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zrenjaninsko-dobojskog kantona. Inicijativu za uspostavljanje saradnje sa Ministarstvom za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zrenjaninsko-dobojskog kantona Bošnjačko nacionalno vijeće pokrenulo je u maju ove godine uz pomoć Zrenjaničke asocijacije Mostovi prijateljstva. Misija, potreba i interes Bošnjačkog nacionalnog vijeća jeste uspostavljanje saradnje sa institucijama, organima i organizacijama u okruženju sa ciljem unapređenja i posticanja odnosa na područjima od zajedničkog interesa. Na planu očuvanja bošnjačkog nacionalnog identiteta, a posebno obrazovanja na bosanskom jeziku i drugih oblasti od značaja za Bošnjake. Sporazumom o saradnji predviđeno je da potpisnici sporazuma saradnje u području obrazovanja na bosanskom jeziku, očuvanje i unapređenje bošnjačkog nacionalnog identiteta i drugih oblasti od značaja za Bošnjake i potpisnike sporazuma ostvaruju u skladu sa domaćim zakonodavstvima i standardima Europske unije. Potpisnici sporazuma će zajednički raditi na unapređenju obrazovanja na bosanskom jeziku, naučnoj saradnji od značaja za očuvanje i unapređenje bošnjačkog nacionalnog identiteta, kulture, kao i na unapređenju istraživačke, izdavačke i privredne djelatnosti. Potpisnici sporazuma se obavezuju na saradnju u oblastima unapređenja sistema predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja na bosanskom jeziku, unapređenja sistema visokog obrazovanja na bosanskom jeziku, učešća u izradi udžbenika na bosanskom jeziku, razmjene iskustava i modaliteta stručnog usavršavanja nastavnog kadra, povezivanja i razmjene studenata, saradnje u oblasti humanističkih nauka, saradnje u oblasti žurnalistike, izdavačke djelatnosti kroz realizaciju posebnih izdavačkih projekata od nacionalnog značaja za Bošnjake, očuvanje kulturnih vrijednosti materijalnog i nematerijalnog nasljeđa Bošnjaka, razvoja projektne djelatnosti na polju promoviranja i zaštite kulturno-historijskih spomenika vezanih za bošnjački narod u Sandžaku, očuvanje nacionalne posebnosti sandžačkih Bošnjaka kroz održavanje tradicionalnih, kulturnih i sportskih manifestacija, realizacija smotre bošnjačkih igara, festivala sandžačke sedralinke, sandžačkih književnih susreta te sandžačkih sportskih igara. Informisanje na bosanskom jeziku, organiziranje posebnih predavanja, okruglih stolova, promocija, naučnih i drugih stručnih skupova posvećenih nacionalnom identitetu Bošnjaka, drugim oblastima bitnim za očuvanje nacionalnog identiteta.
nacionalnog identiteta Bošnjaka. Sada bih zamolila predsjednika Ugljanina i ministra Sinanovića da pristupe činu potpisivanja sporazuma. Krenuti sa radom, a smatram da će naše škole
sednici, biblioteke koje imamo 11, muzeji koje imamo 3 na kantonu i sve ostale institucije, možda i nadam se posebne programe i posebne sporaze praviti sa vašim institucijama, obrazovnim, naučnim i tako dalje. Evo da ne dužim puno, još jednom zahvaljujem se na pozivu. Istakao bih zahvalnost i asocijaciji Mostovi prijateljstva koji su upravo i predložili ovaj način povezivanja bošnjačkog naroda i ove saradnje koji su inicirali i sigurno bez kojih ne bi danas ovdje bili zajedno i ne bi ovo potpisali. A vama svima u Novom Pazaru, u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, zahvaljujem se što učestvujete u podršci obilježavanja stradanja naroda u Srebrenici sa ovim manifestacijama u okviru ova dva dana. Hvala. Hvala najljepše gospodinu Sinanoviću. Sada bih zamolila predsjednika Ugljanina da se obrati. Poštovani ministre Sinanoviću, poštovani gosti iz Bosne i Hercegovine, naši građani i prijatelji, uvaženi vijećnici, vaših članova vijeća, narodni poslanici, predsjednici opština, predstavnici institucija, organizacija koje predstavljaju i koje se bave bošnjačkim identitetom, dragi gosti, assalamu alaikum, dobrodošli na ovaj mnogo važan događaj. Mi smo danas ovdje iz dva razloga. Prvo imamo, kao što je gospodin Sinanović rekao, mi smo preuzeli organizaciju obilježavanja godišnjice stradanja Bošnjaka u Srebrenici i to je napisao danas izložbom slika koje su izložene ovdje u gradskom šetalištu, a istovremeno se već razložava taj srednički intervju koji ćemo vidimo tu muzičkom scenskom predstavu i na taj način pokušavamo da vam značaj koji ga pokaže. U isto vrijeme, sutra dan, bit će također ovdje na ovom mjestu promocija knjige, pa vas pozivam da sutra budemo da svi zajedno, također vezano za ovaj drugi srednici. Bošnjačko nacionalno vijeće, koje ima 35 vijećnika, a svi su vijećnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća ovdje, birani kao narodni poslanici Republike Srbije na neposrednim i direktnim izborima, imaju potpuni izborni legitimitet i prošle godine su jednoglasno usvojili rezoluciju o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici, koju smo mi kao bošnjački narodni poslanici već predložili dali u Skupštini Srbije na razmatranje i usvajanje 2. juna prošle godine. Tačno, čitave godine je bilo nečekanje u nekom trećem i četvrtom mjestu, nikad nije usvojeno. Zato smo ponovno dali ove godine sa jednim potpisom, više sa 11 potpisa, dali smo ponovno rezoluciju o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici u Skupštini Srbije na razmatranje i usvajanje. Šta znači? Ova rezolucija znači za nas program mera. Program mera. Ja sam akcijni plan šta država Srbija treba da uradi da bi skinula sa sebe teret odgovornosti za zločine koje je neko učinio u ime države Srbije i u ime svih generacija srpskog naroda. I mi očekujemo, to je naša pomoć i to nekom da kažem u ovoj harmoniji, to je civilizaciji karakter koji država treba da učini i očekujemo, ako nisu prošle godine imali hrabrosti, znači ovdje ovdje imate hrabrosti i snage da se taj rezultat usvoji. U podršci tome svemu ovdje imamo prijatelja koji su došli do nas da nam uveličavaju ovaj događaj. Najprije da vezano za organizaciju ovoga obilježavanja godišnjice sa Mostovima prijateljstva, mi smo inače danas prije ovoga napisali sporazum. Nevladina organizacija Mostovi prijateljstva iz Zenice su od danas imaju u Bošnjačkom nacionalnom vijeću konsultativno participativno pravo. Znači, mogu da učestvuju u radu vijeća, u svim organima vijeća, u svim odborima vijeća, mogu da predlažu dnevni red, mogu da nameću nešto na dnevni red, jedino ne mogu da glasaju. Uglavnom, imamo
25 vježnjega glasano, uvijek za, kad nešto dobro. Tako da, taj i ovdje čestitam svim vježnicima i svim važnjacima ovdje, da popisali to prvo sponsor. Ovaj drugi sponsor koji već ulazi malo u međudržavne odnose i koji je zasnovan na toj jednoj Evropskoj konvenciji o prekograničnoj saradnji lokalne vlasti i zajednica i drugih više organa, to je sad nešto novo. I ja se zahvaljujem ministru, Nencu Osimoviću koji je našao lično, da ovdje pišemo to zajedno, našu mađarsku narodnu vijeću. Čuli ste sadržaj tog sporazuma, naša vijećnica je pročitala sadržaj tog sporazuma i to je samo za početak. A u buduće nam ostaje na širu mrežu u saradnji sa Bošnjačkim nacionalnim vijećem. Iz Crne Gore su imali 27. januara godine, sad imamo potpis, ićemo i sa drugim kantonima i sa drugim sredinama gdje žive Bošnjaci na prostoru tadašnje Balkane i Bihajnice u Slavije. Sve ovo što radimo, mi se nećemo zagledivati jednim drugima, nego možemo da budemo jednostavno Bogu zahvalni što bi se počastio da upravo mi i naša generacija krenemo nešto dobro i to nas je obavezuje. Ljudi su nas kandidovali, pardon, mi smo se kandidovali, ljudi su nas birali. I u kantonu, i birali su nas glavne poslanike, i birali su nas i u vijeću, i mi imamo obavezu da učinimo za te ljude koji su nas birali. Ovo je jedna legalna saradnja, dobra saradnja i očekujemo se na rezultate. Istina je, naš budžet nije tako veliki da možemo da podvojimo tukaj pažnje. Dakle, to je pažnje tom bošnjačkim dependenskim pitanjima. Sredstva s kojima mi razpolažemo nisu tako velike kao što imaju kantoni, kao što imaju opštine, ali mi očekujemo državne godine i sadašnje opštine gdje može biti vrstavski jezik u zvaničnoj upotrebi, da sadašnje opštine finansiraju sve ono što je potrebno za jačanje identiteta Bošnjaka. Primjer u Pazaru imamo 82%, minimum 82% Bošnjaka. Grad Pazar treba da izdvoji adekvatna sredstva prema broju svojih Bošnjaka. Znači, preko 100.000 Bošnjaka živi u Pazaru. U Tutinu 98% Bošnjaka živi. I Tutin treba iz svog budžeta da izdvoji da se svako to dijete dobije knjigu, učbenik, dobije sva učiva, a ne da učinu roditelji. Radit ćemo na tome. Moram da kažem da se tu isto učini Sjenici. U Sjenici imamo preko 18% Bošnjaka, tako da će Sjenici imati obvezu. Svi oni ljudi koji narod bira, ti ljudi su dužni da to narodu odgovore, da pomognu, da mnogo su pred nama ostaje mnogo poslova. No tako sam tu temu, ali malo prije kada je gospodin Simeonović bio ovdje, rečeno je ista najednje na ekonomskom tašnju. Bez ekonomije nema, kažu, Bez ekonomije nema ništa. Znači, napravit ćemo zaradnju naših vrlo prijednih privrednika, rušit ćemo te zakone koje omogućavaju tu zaradnju i ekonomsku zaradnju i do Srbije i Bosne i omogućit ćemo da ti ljudi mogu da zaradnju privrednu, da bi mogu da finansiraju ovo što treba da finansiraju. S druge strane, mi ćemo svakako ovdje, vidim što mi je vrlo drago i čestitam, selamim, pozdravljam direktor osnovnih škola, koji su prisutni u trenutnih škola, što pokazuje da ti ljudi znaju da poštuju sebe, svoj identitet i identitet svojih učenika, koji su svjesni socijalnog okruženja u kojem rade. Ako imaju u svojim školama učenike i brinu da se vaspitavaju da su danas prisutni, ja zahvaljujem svim kojim ovdje. I normalno u našem programu će biti razmjena iskustava učenika i putovanja direktora da se razmijenaju iskustva i tako dalje. Normalno. I kad se tiče lektira, štampanja knjiga, i kad se tiče udžbenika, kad se tiče učiva svih, radit ćemo tome i to ćemo dati. Imalo bi o značaju ovog događaja da se priča puno, međutim ja sam uzmano duže da pričam jer od ovih naših koji je protokol zakazalo vrijeme, sat nije smo zakazali, pa treba da popunimo taj sat vremena koji ćemo imati da čekamo dok ne završi, pa se nam uzmano duže da govorimo. Inače, mogu da je sato u pola 8 ili pola 7, od
dublje, da se zahvalim njima također. Mi smo bili prošle godine 29. oktobra kod njih u Zenicu, popet smo kahnu, popričali i već je to dalo rezultate. Evo, vidio sam se ženom divno i snimljeno kod njih terapeuta i to da je rezultat. Inače, možda zajedno radimo sa ljudima u Makedoniji, sa ljudima u Crnoj Gori, sa ljudima u svim sredinama, a čuo sam da je gotovo da kažem u Splitu, da? Da. Našao se u Splitu, ljudi, gdje se održava kao bošnjačka manifestacija, što tiče bošnjačke nacionalne vijeća. I ostaje nam da radimo o tome, da tamo gdje god žive bošnjaci, da budemo ljudi prisutni. Još jednom hvala vam što ste došli. Hvala vam svi koji ste prisustvovali na svečanosti. Želim vam svako dobro i želim da i dalje svi zajedno radimo na dobrobit Bošnjaka. Assalamu alaikum, hvala vam pažnju. Hvala najljepše. Koristim ovu priliku da vas obavijestim da Bošnjačko nacionalno vijeće danas i sutra u saradnji s organizacijom Asocijacija Mostovi i prijateljstva Zenica, a pod pokroviteljstvom grada Novog Pazara i opština Tutin i Sjenica realizuje program Dane sjećanja na genocid u Srebrenici. Večerašnji dio programa Dana sjećanja jeste muzička izvedba Srebrenički inferno koja počinje u 21:30 na pješačkoj zoni kod Sevilja. Dragi gosti, ovim se zatvara program potpisivanja sporazuma o saradnji između Bošnjačkog nacionalnog vijeća i Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničkog obojskog kantona. Esselamu alaikum i želim vam prijatan iftar i ostatak. Evo, danas smo prisustvovali potpisivanju dva sporazuma, jednog iza kulisa i jednog ovdje javno, da tako kažemo. Gospodine Ugljanin, šta to konkretno znači za Bošnjake Sandžaka, Bošnjake Srbije i ako hoćete Bošnjake regije? Bošnjaci su jedinstveni nacionalni korpus. I oni koji žive u Bosni, i oni koji žive u Sandžaku i svi na Balkanu. Prema tome, mi smo ljudi, legitimni predstavnici Bošnjačko nacionalno vijeće, najviše legitimno predstavničko tijelo Bošnjaka u Srbiji. Također, naši rođaci koji su došli iz Bosne, oni su direktno birani na izborima i mi smo dužni da uspostavimo saradnju u korist Bošnjaka. Danas smo obznanili šta sporazum sadrži i ostaje nam da radimo i u oblasti nauke, kulture, sporta i svim drugim oblastima značajno za Bošnjake. To je velika sreća i radost. Ja zahvaljujem ovim našim rođacima koji su došli iz Zenice ovdje da potpišemo taj sporazum i uspostavimo direktnu saradnju. Gospodine Sinanoviću, vi ste jedan od učesnika potpisa sporazuma kantona, tačnije Federacije BiH i naših braća iz Sandžaka. Koliko to znači za Bošnjake u Bosni? Ovako, moram prvo da naglasim da su dvije države, Bosna i Hercegovina i Republika Srbija, 2010. godine omogućili potpisivanje ovakvih sporazuma za sve narode i manjine i ostale. Tako da mi smo po osnovu sporazuma dvije države danas potpisali sporazum o saradnji koja je predviđena za naredni period u širokom spektru aktivnosti od obrazovanja, odgoja, nauke, kulture, očuvanja bosanskog, bošnjačkog identiteta, od saradnje na visokom obrazovanju i puno toga ostalo što će se otvoriti u budućoj saradnji. Raduje me što sam prisutan ovdje i zahvaljujem se Bošnjačkom nacionalnom vijeću što daje svoj doprinos u očuvanju da se ne zaborave stradanja naroda u genocidu, jer su u okviru ova dva dana predviđene manifestacije koje to upravo obilježavaju. Gospodine Imanović, evo, Asocijacija Mostovog prijateljstva u pravom smislu je bio most u realizaciji ovih sporazuma. Malo prije smo spomenuli da je mimo javnog ovog potpisan jedan sporazum između asocijacije. Možete nešto više o tome? Dakle, evo, drago mi je što smo počastovani da potpišemo sporazum sa predsjednikom Bošnjačkog nacionalnog vijeća i Mostovi prijateljstva potpisali su
sporazum gdje smo mi pridružena članica Bošnjačkog nacionalnog vijeća, dakle jedna nevladna organizacija koja evo trudi se da bude most prijateljstva, saradnje i bratstva između dakle nas koji smo jedan narod, koji smo podijeljeni dakle u različitim smo državama, ali evo hvala Bogu nijedna granica nas ne sprječava da mi ne sarađujemo i da ne djelujemo i ne radimo na jačanju bošnjačkog naroda, a samim tim jačanjem matice države Bosne i Hercegovine i evo saradnje između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Drago mi je što su ovdje i predstavnici institucije iz Bosne i Hercegovine, što je ovdje i predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća koji je uvijek odličan domaćin i drago mi je što smo ovdje sa svojim braćom i sestrama i nadam se i evo mi ćemo se potruditi, dakle mladi ljudi u nevladnom sektoru da što više aktivnosti i projekata realizujemo sa Bošnjacima i Sandžaka, sa Bošnjačkim nacionalnim vijećem i ubiđen se da će tu i moje kolege ovdje Jasmin Duvnjak, potpredsjednik skupštine Zenčko-Rogovskog kantona i ministar Sinanović, a također druge naše kolege koji će u budućem periodu dolaziti da će nastavljati saradnju i da će ona biti plodonosna. Evo na kraju još za gospodina Duvnjaka pitanje, koliko ovo možete, kako možete vi ocijeniti i opisati ovaj danas, možemo reći slobodno, historijski događaj za Bošnjake na ovim području? Ja bih svakako izrazio zadovoljstvo i pozdravio ovakav vid saradnje i rekao bih institucionaliziranja saradnje između evo nevladnih organizacija i udruženja iz Bosne i Hercegovine i Bošnjačkog nacionalnog vijeća iz Sandžaka. Ja se iskreno nadam da će ova saradnja uz ovu otvorenu i zdravu komunikaciju koja uvijek može donijeti dobro oplemenice i određenim konkretnim projektima iz oblasti kulture, sporta. Najsretniji bi bili kad bi dali određen značajan doprinos privrednom razvoju, privrednoj saradnji i regije Sandžak i regije Zeničko-Dobojski kanton u Bosni i Hercegovini. I što se tiče drugog dijela posjete, također izražavam zadovoljstvo domaćinima što evo u Republici Srbiji, ovdje u Sandžaku, se na jedan veoma kvalitetan način organizuje manifestacija posvećena sjećanju na genocid u Srebrenici. Smatram da svi mi imamo obavezu, posebno Bošnjaci, da afirmiramo kulturu sjećanja i da posebno kroz afirmaciju kulture sjećanja afirmišemo sjećanje na genocid u Srebrenici, da se sjetimo svih žrtava genocida u Srebrenici. Evo, danas sa zadovoljstvom mogu konstatovati da se nalazimo ovdje u Novom Pazaru, gdje će po prvi put, čini mi se, u Republici Srbiji biti izvedeno djelo, umjetničko djelo Srebrenički inferno, kojim se, jeli, na jedan umjetnički način izražava počast za sve žrtve genocida u Srebrenici. Dakle, evo i ovo je na neki način jedan vid saradnje iz oblasti evo, kulture, jeli, i saradnje koja je evo, doživjela neke prve svoje, da tako kažem, konkretne jeli, efekte i iskreno se nadam da će nas zdravlje poslužiti ako Bog da i da ćemo ovu saradnju još dodatno produbljivati, unapređivati i oplemenjivati. Hvala. Hvala. Hvala.